Gospodine predsjedniče, htio bih izraziti svoj čvrsti stav i podršku jedinstvenom energetskom tržištu Europske unije, jer ja mislim da to jedinstveno energetsko tržište zaista nema alternative. Bazirano na stabilnom zakonodavstvu, sigurnosti i opskrbe, ali i slobodnom izboru potrošača, mislim da je nešto što je velika prednost koju u ovom trenutku možemo dati našim sugrađanima. Ali ono što bih htio, gospodine Šefčović, još jednom naglasiti i ponoviti u svojem govoru je skrenuti vašu pažnju na izvore energije koje postoje na Zapadnom Balkanu, od plana izgradnje LNG terminala u Hrvatskoj i Albaniji, ali i obnovljivih izvora energije, hidroenergije, pogotovo u zemljama jugoistočne Europe i onima koji nisu članice Europske unije, odakle čak dolaze izbjeglice. Dakle, možda možemo imati jednu win-win kombinaciju u kojoj ćemo imati obnovljive izvore energije i pomoći zemljama u ekonomskom razvoju i zaustavljati izbjeglički val iz tih zemalja.